Crna Gora želi da unapređuje svoj poslovni ambijent i stvara prijateljsko okruženje za investitore iz Crne Gore ili inostranstva, jer samo u slobodnoj, demokratskoj i razvijenoj zemlji građani mogu živjeti kvalitetno i planirati svoju budućnost i budućnost svoje djece, kazao je premijer Duško Marković na svečanosti puštanja u rad novog krana u Port of Adriji. Danas želim da kažem da je i kompanija Global Ports Holding i kompanija Port of Adria, ta vrsta, odnosno ta kompanija koja doprinosi ovom našem dobru. Želim da iskažem posebno zadovoljstvo što ćemo u zajedničkom partnerstvu stvarati novu vrijednost u Crnoj Gori i doprinositi njenom razvoju. Imati ovakvu kompaniju u Crnoj Gori znači imati mnogo više prilika za izvjesniju i kvalitetniju budućnost. Novi kran je važan investicioni poduhvat koji će tehnički osavremeniti poslovanje i doprinijeti ekonomskom rastu i razvoju, naglasio je premijer. Predsjednik grupacije Global Investment Holding Mehmet Kutman, prisjećajući se početaka saradnje sa Barskom lukom, kazao je da je njihov tim prilikom prve posjete najvećoj crnogorskoj luci vidio ogromno prostranstvo, staru opremu i praktično luku bez tereta, što je, kako je objasnio, najbolja stvar za investitora. So, Mr. Prime Minister, I promise you this port will handle 250,000 TEU in maximum 7 years. I zato, predsjedniče vlade, želim da vam obećam da će ova kompanija, if it doesn't handle, I'm in trouble, u narednih 7 godina ostvariti pretovar od minimum 250.000 tona, odnosno kontejnera, i ukoliko se to ne desi, ja ću biti u problemu. Predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković, koji je prije svečanosti u Port of Adria posjetio luku Bar AD i razgovarao i sa izvršnim direktorom Zarijom Franovićem, čestitao je lokalnom menadžmentu na otvorenom i partnerskom odnosu sa vladom. Želim lokalnom menadžmentu da čestitam na otvorenosti i partnerstvu sa crnogorskom vladom, znači i ministrima i cijelom vladom. Zbog toga danas imamo ovakav uspjeh. I zbog toga smo danas čuli na sastanku u kompaniji da imamo nove prilike za valorizaciju naših resursa, sposobnostima i znanjem ove kompanije u energetici, u turizmu i u drugim sektorima. Vlada ostaje otvorena za tu viziju razvoja. Vlada želi da u Baru, posebno na ovom prostoru u Luci, razvija i doprinosi partnerstvo između Luke i kompanije, i na taj način zajednički uspijemo da uradimo ono što je neophodno. Svečanoj ceremoniji u Port of Adria povodom puštanja u rad novog krana više milionske vrijednosti prisustvovali su i njegova ekscelencija ambasador Turske u Crnoj Gori Serhat Galip, ministar pomorstva i saobraćaja u vladi Crne Gore Osman Nurković, gradonačelnik Bara dr. Zoran Srzentić, direktor Luke Bar Zarija Franović, poslovni partneri i brojne zvanice iz privrednog života grada pod Rumijom.